Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom raspisalo je javni poziv za zakup trajekta koji istekao danas u 15 časova, a na koji se javio samo jedan ponuđač. Kako saznaje radio i televizija Herceg Novi, zakup trajekta Igalo sa posadom će morsko dobro koštati 1000 eura dnevno. Ovdje nema priče o nikakvom ustupanju, dakle tenderom je definisana nadoknada koja će biti i svako zainteresovan da li iz zemlje ili inostranstva mogu da se prijavi na ovaj tender. Kao što sam već rekao, prijavila se firma Pomorski saobraćaj sa svojim trajektom i on će biti od, vjerujem, sutra na ovoj trajektnoj liniji u servisu građana. Po riječima Rađenovića, javnost će biti upoznata sa procedurom zakupa ovog trajekta. Danas je raspisan i tender za hitnu nabavku još 3 plovila. Javnost naravno neka sudi o svima nama kako radimo i na koji način smo došli do ove situacije, ali ono što je najbitnije jeste da servis građana se u turističkoj sezoni ne dovodi u pitanju. Mi smo više navrata najavljivali i mi ćemo zaokružiti ovaj proces. Dakle, ispitali smo tržište, targetovali one brodare koji imaju trajekte, koji zadovoljavaju karakteristike trajektne linije Kamenari Lepetani, dakle dosta su zahtjevne te karakteristike, ne mogu svi koji posjeduju u svojoj floti trajekte da odgovore ovom zadatku. Do kraja mjeseca ovo preduzeće potvrdnjama Rađenovića imaće 6 trajekata, a naplata karata počeće u petak. Mi formalno, pravno već možemo da naplaćujemo trajektnu kartu, ali to ćemo uraditi kako je i poslovna politika već morskog dobra najavila nabavkom 3. trajekta, što znači ukoliko sutra počne da saobraća, mi ćemo već od preksutra imati naplatne kućice. Jasno je stavljeno i u javnost saopštenje javnog preduzeća da će početi sa naplatom karti onog trenutka kada nabavimo 3. trajekt i to je već danas se ispunili uslovi, tako da ukoliko sutra krene na ovoj trajektnoj liniji, mi ćemo bukvalno od preksutra krenuti sa naplatom trajektne karte i mislim da je veoma bitan podatak da smo za ovih 3 mjeseca ušteđali građanima Crne Gore preko 1,5 milijuna eura. Uoči potpisivanja ugovora, premijer Dritan Abazović kazao je da je vlada spremna na saradnju sa pomorskim saobraćajem.